Sporazum o saradnji između vlade Srbije i Nemačke u oblasti kulture, obrazovanja i nauke potpisali su predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić i ambasador Nemačke u Beogradu Tomas Šib. Oni su istakli da se na ovaj način saradnja između dve zemlje podiže na viši nivo, ali izrazili zadovoljstvo što je sporazum potpisan na dan kada će Srbiju posjetiti nemački kancelar Olaf Scholz. Ovo je rezultat dugotrajnog rada na usaglašavanju svega onoga što ovaj sveobuhvatni sporazum sadrži. Na ovome smo radili više od 10 godina, rekla je Brnabićeva. Navela je da će sporazum najviše koristiti obrazovnim institucijama, naučnim institutima, kulturnim ustanovama, filmskoj produkciji, ali i mladima, jer se dodala je tiče i saradnje u oblasti omladinskog preduzetništva i sporta. Brnabićeva je rekla da je Nemačka naš najvažniji trgovinski partner i najveći bilateralni donator. Nemačke kompanije trenutno u Srbiji zapošljavaju više od 76.000 ljudi. Prošle godine sa Nemačkom smo dostigli rekordnu robnu razmenu koja je prešla 6,5 milijardi evra, a ako pogledamo sveukupnu našu razmenu i roba i usluga, ona je dostigla u 2021. godini skoro 8 milijardi evra, istakla je Brnabićeva. Izrazila je zadovoljstvo što se potpisivanjem sporazuma u oblasti kulture, obrazovanja i nauke dodatno produbljuje saradnja Srbije sa Nemačkom i stvaraju osnove za još uspešnije partnerstvo u narednim godinama. Zahvaljujem čitavom timu u ambasadi i vladi Nemačke koji su zajedno sa nama radili na ovome, ispratili svaki korak i bili dovoljno uporni kako bi došli danas do ovoga. Sada nam ostaje lepši deo posla, a to je implementacija koja će biti pre svega na dobrobit mladim ljudima, studentima, učenicima, naučnim i kulturnim institucijama, rekla je Brnabićeva. Ambasador Šib zahvalio je vladi Srbije i premijerki na doprinosu za ovaj sporazum i istakao da se na ovaj način saradnja u oblasti kulture, obrazovanja i nauke između dve zemlje podiže na viši nivo. Nećemo samo da se povezujemo još više i dublje ekonomski, tehnološki, nego i društveno-kulturno, rekao je Šib. Naveo je da saradnja u sportu treba da olakša olimpijskim komitetima razmenu trenera, ali i da sporazum pruža osnovu za saradnju muzeja razmene omladine. Ambasador Šib je između ostalog podsjetio da će 26. juna u Novom Sadu biti održan Beethoven maraton, kada će filharmoničari iz Dortmunda i članovi Beogradske filharmonije izvoditi sve Beethovenove simfonije, te dodao da će to produbiti međusobno poznavanje kulture.